Salam alaikum, alaikum salam, slušanje ilahija sa muzikom, a pogotovo ilahije u kojima se uz muziku spominje poslanik sa osam. Ne. Ne i ne. Muzika, muzički instrumenti su zabranjeni. Tako da muzički instrumenti, naravno isto uz muzičke instrumente, jel tako, nisu sve pjesme koje se pjevaju uz muzičke instrumente isti, međutim mi govorimo ovdje o muzičkim instrumentima. Kad bi čovjek veličao uzvišenog Allaha i donosio salavate na poslanika, uz muziku on je griješan. Jer su problem muzički instrumenti. Imamo lijepi ilahija, ako već čovjek želi da sluša ilahije i tako dalje, koje nam je muzike, znači trebamo se skloniti onoga što je, jeli, zabranjeno.